Preko 1000 đaka prvaka u Staropazovačkoj i Inđijskoj opštini dobili su jedinstvene rančeve koji će im, kako kažu, koristiti u razne svrhe. Podela rančeva kojima su obradovani mališani deo je akcije kompanije Medius koja obeležava 25 godina postojanja. Koristit ću ovaj ranac za trening. Koristit ću ovaj ranac kad budem išla na neko putovanje. Ja ću ranac isto za fizičko i ponekad za trening. 19. septembra 1994. godine započelo je poslovanje pomenute kompanije i od tada do danas trude se da budu prepoznatljivi i po društvenoj odgovornosti, a godina jubileja pravi je trenutak da se oduže vernim potrošačima, pogotovo najmlađima, i organizuju razne akcije. U tom cilju smo organizovali razne vrste aktivnosti, među njima je naravno to đaci prvaci, imat ćemo neke aktivnosti za bebe, imat ćemo za sve ljude koji su rođeni 19. septembra, kao i neke nagrade koje smo organizovali preko sajta 25 godina Mediusa koje će biti realizovane krajem septembra. Medius je poznat inače kao društvena odgovorna firma, što je i ovog puta pokazao za raznorazne donacije, pomoć kojima je potrebna i tako dalje. Cilj nam je bio da ti naši budući potencijalni kupci i đaci prvaci imaju jedinstvene rance, flašice i tako. U kompaniji najavljuju i novine u poslovanju, pre svega proširivanje proizvodnih kapaciteta postojeće mesare i početak rada pekare, ali i otvaranje minimum dva maloprodajna objekta u ovom delu Srema.